tiče Fonda za razvoj poljoprivrede i 50 miliona koji se planira u budžetu za sledeću godinu, mi ćemo ga iskoristiti na najbolji način kao to što to radimo proteklih nekoliko godina. Ove godine su poljoprivredni proizvođači uložili oko 70 miliona sopstvenih sredstava da bi mi vratili subvencije negde oko 20 miliona, što znači da je oko 100 miliona investirano u poljoprivrednu proizvodnju. Mi želimo da svim onim poljoprivrednim proizvođačima koji su spremni da ulažu svoja sredstva u cilju povećanja proizvodnje na svojim gazdinstvima kroz subvencije pomognu u sledećoj godini i nadam se da će broj korisnika subvencije lokalne samouprave porasti. Mi u proseku proteklih nekoliko godina imamo oko 800-850 poljoprivrednih gazdinstava. Cilj nam je da što veći broj poljoprivrednih gazdinstava koriste ove subvencije i nadam se da ćemo našim planom i programom uspeti da zadovoljimo sve njihove zahteve.